الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Pretražimo po svojim osobinama, po svojim lošim navikama, svim onim osobinama koje ne volimo da se nađu kod nama bliskih i dragih osoba. Pokušajmo i potrudimo se da ih se riješimo tokom mjeseca Ramazana, jer uistinu, ako postoji vrijeme i mjesec u kome se možemo riješiti loših osobina, to je uistinu mubarek mjesec Ramazana, kada Allah dželle šanuhu posebno pomaže svoje iskrene robove.